Posjeta Rusiji i Bjelorusiji bila je uspješna u svim segmentima. Osim potvrđenog prijateljstva, dogovoreni su i novi okviri saradnje. Sa Bjelorusijom u oblasti zdravstva, obrazovanja, poljoprivrede, a sa Rusijom o tim novim okvirima predsjednik Srpske Milorad Dodik, koji je predvodio delegaciju tokom posjete, ne želi da otkrije detalje. Najavljuje njihove efekte već u narednih mjesec dana. Dodik će ponovo u Rusiju u aprilu i junu u Sankt Peterburg, a pokušat će da obezbijedi i učešće Srpske na samitu BRICS-a u Kazanju u septembru. U gustom rasporedu predsjednik Rusije izdvojio je više od sat za razgovor sa predsjednikom Srpske i to je bio prvi sastanak u Putinovom protokolu. Teme o kojima do sada dva lidera nisu pričala, pa čak i o tome kako postupati kada se stvari odvijaju i ne odvijaju dobro i ako neko ugrožava Republiku Srpsku. Mir i dalje ostaje jedino opredjeljenje Vladimira Putina, a poštovanje Dejtona za Rusiju, koja je njegov garant, jedina opcija. Očigledno je da sada Dejtonski sporazum, tako kakav je, Republika Srpska brani od same Amerike, ali i ovaj put i mogao sam da spoznam još jednu dimenziju, to je da je i Rusija od Amerike brani Dejtonski sporazum. Dakle, ono što je jasno rečeno, to je da se poštuje slovo Dejtonskog sporazuma i da samo strane u Bosni i Hercegovini mogu da dogovaraju druge aranžmane za Bosnu i Hercegovini. Za Putina, koji zna da u BiH boravi neizabrani stranac, nedopustiva su nametanja. Osim političke, u narednim mjesecima slijedi i unapređenje ekonomske saradnje sa Rusijom, koja je prošle godine imala najviše investicije u BiH. Ta saradnja donijeće nove efekte već u narednim mjesecima. Gaz za Republiku Srpsku i Federaciju BiH pod istim uslovima kao do sada. Mi dalje imamo najpovoljniju cijenu gasa u Evropi. Jedino mi i Srbija imamo takozvanu naftnu formulu. Podsjećam vas da je cijena gasa, tako se sad kaže, kakva je politika, takva vam je i cijena. Cijena je u istočnom Sarajevu za stanovništvo marku 36, a svuda u regionu je 4 marke. Efekte bi trebalo da donese i posjeta Minsku. Apel za mir i stabilnost upućena je sa sastanaka sa predsjednikom Bjelorusije Aleksandrom Lukašenkom, premijerom, šefom bjeloruske diplomatije. Moram da kažem da u Bjelorusiji i u Minsku imamo prijatelje i da su oni veoma zainteresovani za saradnju. To nije sigurno zemlja koja je okružena bodljikavom žicom, betonima i sličnim kako to neko želi da predstavi. Niti je njihov predsjednik neko ko, kako to na zapadu pokušavaju da naprave, da je neke negativaca. Iz Bjelorusije bi u narednim mjesecima u 10 gradova Srpske trebalo da stignu ekoautobusi na električni pogon. Po jedan autobus u svakom gradu biće dar predsjednika Srpske. Osnovni cilj je sljedeći, da se ti autobusi isključivo koriste u gradskim prostorima za prevoz, besplatan prevoz na tim relacijama đaka, studenata i eventualno, kao što je ovdje u Banja Luci, jedan od tih autobusa će ići iz centra grada prema kliničkom centru. Osim autobusa, iz Bjelorusije će u narednim mjesecima stići i predstavnici jedne od najznačajnijih kompanija koja je iskazala interes za ulaganje u Srpskoj. Interes postoji i da naši poljoprivrednici prisustuju sajmu poljoprivrede u junu. Bjelorusiji postali samoodrživi, da su ih sankcije naterale da budu mnogo jači, da imaju svoje i herbicide, i pesticide, i fungicide i sve ostalo. Želimo da budemo dio toga, da to bude input dodatni našoj poljoprivrednoj proizvodnji u Republici Srpskoj, da uzmemo i znanja i iskustva. Na osnovu potpisanog memoranduma o saradnji stići će bjeloruski ljekari. Saradnje će biti i sa Kazanskim univerzitetom, Minskom akademijom i informacionim parkom. Prva aktivnost da pozovemo kolege iz Bjelorusije da dođu u Republiku Srpsku i na tehničkom operativnom nivou porazgovaramo dalje o nizu aktivnosti koje će svakako našim pacijentima, našim građanima, kako ovim odraslim, tako i ovim djeci, omogućiti bolju i kvalitetniju i dostupniju zdravstvenu zaštitu. Također smo posjetili i naučno-tehnološki park, odnosno novi park koji je Tatarstan izgradio, informacioni park, koji je najsavremeniji park koji sam ja vidio, a vidio sam skoro sve što vrijedi na tome. Tu također uspostavljamo komunikaciju s našim naučno-tehnološkim parkom. A pokrovitelj jednog takvog parka u Srpskoj mogao bi na molbu predsjednika Dodika da bude predsjednik Rusije. I pored pobrojanog, gdje opozicija osporava Dodikove sastanke sa Putinom, ponavljaju da je BiH uvela sankcije Rusiji, a dvoličnim smatraju to što se, kako kažu, Putin užalio na njih. Ako vam Putin kaže na sastanku i prenose, svi mediji kaže zahvalnost izraze za činjenicu da smo ostali uporni u neprihvatanju nametanih sankcija, što ja sada razgovaram, kome ja da objašnjam? Onaj ko hoće da vidi, on vidi. Onaj ko neće, džaba, šta da radiš? Tek nekoliko
desetina zemalja uvelo sankcije Rusiji, a preko 100 i nešto zemalja nije uvelo sankcije Rusiji. Ako išta drugo, mi su na strani većine. Nije ih uvela ni Srbija, podsjetio je Dodik. Zahvalan je predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću što na tome istrajava, bez obzira na, kako kaže, sva nastojanja da mu se namete priča da samo što to nije učinio, koja traje već 3 godine.